Izmene zakona o javnim nabavkama omogućile su sprovođenje restriktivnog postupka, odnosno kvalifikacije izvođača pre raspisivanja tendera. Ovakav način javne nabavke rešava probleme ograničavanja predmeta javne nabavke i dodatnog raspisivanja tendera, koje je pokazala praksa sprovođena prema starom zakonu. Komisija Direkcije za izgradnju otvorila je po tri kvalifikacione ponude, pristigle od građevinskih preduzeća Transkop, Put Jagodina i Neymar i Salakovca, za nabavke redovnog i periodičnog održavanja ulica i puteva i izgradnju i rekonstrukciju ulica i puteva u opštini Paraćin. Restriktivni postupak, odnosno kvalifikacija izvođača, predstavlja prvu fazu u kojoj se sastavlja lista kandidata koji ispunjavaju uslove i kojih mora imati najmanje tri sa tri ispravne prijave. U drugoj fazi raspisuje se tender u kome učestvuju kvalifikovani izvođači, a izbor najpovoljnijeg omogućava funkcionalnu saradnju sa Direkcijom za izgradnju u naredne dve godine.